Dobar dan, poštovani slušalci, i dobrodošli na kanal Kontrafaktualno. Današnja epizoda posvećena je operaciji koju je vodila Jugoslovenska armija na tlu grada Rijeke i okolini. Poznata je kao Riječka bitka i vodila su u aprilu i maju 1945. godine. Kao što je manje više poznato, u završnim operacijama za oslobođenje Jugoslavije, 4. Jugoslovenska armija je, prodirući iz Dalmacije i Južne Like, u martu i aprilu 1945. razbila nemački 15. brdski korpus, oslobodila čitavu Liku sa Primorjem, deo Gorskog Kotara i ostrava Pag i Rab. Sredinom aprila, njena 13. 19. i 43. divizija izbile su na prugu Rijeka-Zagreb između mesta Brod i Moravica i Jadranskog mora, nasuprot prednjim položajima nemačke 237. divizije iz sastava 97. armijskog korpusa, koja je zapravo ovdje nameravala zadržati prodiranje 4. armije u Rijeku i Istru. Spomenute divizije 4. armije povele su 16. aprila borbu na frontu Lokve Kraljevica, 17. aprila iskrcala se 26. divizija na ostrvo Krk i oslobodila ga. Posle teških borbi na glavnom pravcu, 13. 19. i 43. divizija savladale su odbranu Wehrmachta i 18. aprila završile širi obruč Rijeke od Bakarskog zaliva do Platka. Za zaustavljanje brzog nadiranja tih snaga, Nemci su na frontu 237. divizije 19. aprila angažovali borbenu grupu Rendel, koja je bila u jačini jednog puka, formirana od ostataka 392. divizije, koja je u martu bila razbijena na frontu u Lici. U nameri da ubrza savladavanje nemačkih snaga pred ulazom u Istru i što pre, u duhu zapovesti generalštaba Jugoslovenske armije da se uputi ka Trstu i unutrašnjost Istre, jake snage, dakle štab 4. armije, odlučuje da proširi front. U tom cilju su se 20. aprila sa ostrava Raba iskrcali na ostrava Cres i Lošin, 9. divizija i kvarnerski NOP odred i idućeg dana oslobodili ova ostrava. Na desnom krilu armije privučena je 20. divizija, dok je 43. upućena kroz neprijateljski raspored po brigadama i uspjela je da se ubaci u Istru. Nanevši teške gubitke 237. diviziji na frontu prema Rijeci, 19. divizija je prinudila Nemce da ostupe na zapadnu obalu Riječine, dok je 13. divizija izbila na njen izvorišni deo u okolinu Klane. Nemci su ovdje podigli čvrst front i dovlačili nove snage, oslanjajući se na vrlo jako utvrđenu liniju i onemogućili pokušaj brigada 43. divizije da se infiltriraju. Ujutro 21. aprila, posle teške borbe, 19. udarna divizija i 12. brigada 26. divizije Jugoslovenske armije oslobodile su Sušak, dok je kod Klane došlo do prve borbe između 13. divizije i pristiglih delova nemačke 188. divizije, koje su se nastavile i sutradan. S obzirom na žestinom kojom su se Nemci branili, 22. aprila štab 4. armije odlučuje da pojača krila armije, naročito desno, kroz 20. diviziju i usmeri pravcem preko Mašuna na Pivku i Ilirsku Bistricu, a levu, dakle 9. diviziju, stresa iskrcati na istočnu obalu Istre kako bi se okružile neprijateljske snage u prostoru Rijeka, Klana, Gumance. 24. aprila kod Klane došlo je do druge borbe između privučene 26. divizije 4. armije i sada je već kompletirane nemačke 188. divizije. Obe ove divizije istovremeno su krenule u napad. 26. s namjerom da zauzme Klanu, a 188. da se preko nje probije na istog i zatim udari ka jugu u bok glavne grupacije 4. armije. U ogorčenim borbama cijeloga dana trajali su juriši protiv juriši obeju divizija u živo angažovanje susednih 13. i 19. i s nemačke strane 237. grupe, zatim borbene grupe Rijeka i brojnih drugih manjih nemačkih i ustaških formacija.
U bici za Rijeku bile su tada angažovane gotovo sve raspoložive snage nemačkog 97. armijskog korpusa, što je stvorilo povoljne uslove za ostvarenje namevravanog manevra 4. armije za prodor njenih krila u Istru i Trst. Sljedeća tri dana, do 28. aprila, Riječka bitka je dostigla vrhunac. Dok se na glavnom frontu odvijela bitka, 20 divizija ojačana topovima i tenkovima s Mašuna i Dedne Gore nastupila je 28. aprila zajedno sa glavninom 43. divizije na Ilirsku Bistricu, Pivku i Postojnu i odatle usmjerila deo snaga u levi bok i pozadinu 97. armijskog korpusa, dok je s juga iskrcana na istočnu obalu Istre, 9. divizija krenula duž obale u njegov desni bok i pozadinu. Nesmanjeni pritisak divizije 4. armije na Riječkom frontu sprečio je Nemce da odvoje potrebne snage za otklanjanje ove vrlo opasne situacije na njihovim bokovima i u pozadini. Kad su po naređenju generalštabna krila divizije 4. armije 28. aprila okrenule se ka Trstu, 13., 19. i 26. divizija ostale su na Riječkom frontu, a jedna brigada 9. divizije kod Voloskog sa zadatkom da opkole i unište 97. armijski korpus. Tog dana Nemci su odustali od daljih pokušaja da se probiju na istog i obuhvate divizije 4. armije pod Rijekom. Ali bez obzira na situaciju u Istri i na pravcu Trsta, dovlačili su nove snage u okolinu Rijeke. Sljedeća dva dana, dakle 29. i 30. aprila, 13. divizija je sa severa preko Ilirske Bistrice i Šapjana obuhvatala 97. armijski korpus. Druga brigada 9. divizije sa juga od Opatije i Voloskog, dok su 19. i 26. divizija pritiskala je na front, dakle Rijeka Raka, kota 920, gde se neprijatelj beskorisno troši u upornoj odbrani, naročito na zapadnoj obali Rječine. Kad se 2. maja težište pritiska na 97. korpus prenalo na sever, opštim pravcem Ilirska Bistrica Lipa, gde je pristigla još i 8. divizija 4. armije, štab 97. armijskog korpusa istog dana započeo pripreme za proboj upravo u suprotnom pravcu po redosledu. Dakle, 118. divizija, borbena grupa Rijeka, 237. divizija i nešto zapadnije borbena grupa Rijendal, a još tokom noći 2. na 3. maja nemačke jedinice su napustile Rijeku i obalu. Ujutru 3. maja 97. armijski korpus je prešao napad na sever, istovremeno kad i jedinice 4. armije koje su bile u borbenom dodiru sa njim. Njegova udarna masa tog dana postigla je mestimične uspehe, ali je štab 4. armije privlačenjem novih snaga tokom noći 3. na 4. maja potpuno okružio 97. armijski korpus. Pored mestimičnih prodora 4. i 5. maja koje je 97. armijski korpus izveo kod Ilirske Bistrice, uopšte napadu svih snaga koje su okruživale 6. maja, on je pretrpeo velike gubitke u ljudstvu i materijalu, izgubivši svaki izgled probijanja dalje. Tokom sljedeće noći, štab 97. armijskog korpusa je kapitulirao. Jedinice 4. armije zarobile su 16.000 vojnika sa svom ratnom opremom. Toliko za sada, možda ćemo razrađivati ovu temu, pišite u komentarima utiske i vidimo se uskoro, prijatno.